Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske nije pokrenuo proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa na odluku Narodne skupštine o raspisivanju referenduma u tom BH entitetu, a u vezi s Državnim sudom i tužilaštvom. U Klubu Bošnjaka smatraju da Narodna skupština i Entitetski ustavni sud nemaju nadležnost da odlučuju o pitanjima koja su u isključivoj nadležnosti države Bosne i Hercegovine. Odluku prepuštaju visokom predstavniku. Ni Entitetski parlament, ni Ustavni sud Republike Srpske nemaju nadležnost da odlučuju o pitanjima suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Jasan je stav iz Kluba Bošnjaka. Odluka o referendumu i zaključci Narodne skupštine sa četvrte posebne sjednice za bošnjačke delegate u Vijeću naroda direktno su rušenje Dejtonskog sporazuma. Iako su načelno protiv najavljenog referenduma, svojim ćutanjem puštaju ga u proceduru, na reakciju pozivaju OHR. Pozivamo visokog predstavnika da u skladu sa svojim ovlastima iz aneksa 10 poništi odluku o raspisivanju republičkog referenduma i zaključke Narodne skupštine Republike Srpske i sankcioniše one koji su ovakvim djelovanjem doveli u pitanje Dejtonski mirovni sporazum. U klubu Srba objašnjavaju da prepreka za referendum više nema. Odluka o referendumu stupiće na snagu dan nakon objavljivanja u službenom glasniku Republike Srpske, što bi zbog neradnih dana trebalo da bude 27. aprila. Danas će generalni sekretar obavijestiti predsjednika Narodne skupštine da niko od klubova, niti predsjedništvo nisu pokrenuli zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Odluka se može objaviti nakon stupanja na snagu. Može se provoditi. Međunarodna zajednica, kažu u OHR-u, neće dopustiti urušavanje ili ograničavanje nadležnosti BiH, iako o narednim koracima u OHR-u ne žele špekulisati, naglašavaju. Rukovodstvo Republike Srpske je ostalo još, da kažemo, malo vremena da razmotri da li je plan djelovanja koji su odabrali zaista u interesu građana koje predstavljaju. Da li podržavate zakone koje je uveo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, posebno o sudu i tužilaštvu? Referendumsko je pitanje na koje bi, kako sada stvari stoje, građani Republike Srpske mogli odgovoriti već početkom juna.